Za realizaciju mere obuke na radnom mestu kao inovativnog rešenja u oblasti zapošljavanja, Pirot je dobio 4 miliona i 700.000 dinara kroz projekat Ministarstva za rad i GIZ-a. Za ovu meru izdvaja se još 1 500 000 dinara iz gradskog budžeta. Kada smo ubacili takav program u lokalni plan akcije zapošljavanja, sada se ispostavilo da je to prepoznalo i resorno ministarstvo, da je to prepoznao i GIZ kao jedan od programa koji daje najbolje rezultate. Mi ovde bi trebalo da imamo 50-ak ljudi koji prođu karijerno vođenje i savjetovanje, 15 ljudi koji će kod poslodavaca učiti kako da savladaju osnovne radne operacije koje će se kasnije zaposliti kod istih poslodavaca. Ovaj mehanizam u zapošljavanju se u Pirotu realizuje već 6 godina. Kroz lokalni plan zapošljavanja realizuju se i mere podrške samozapošljavanju, stručne prakse, ali i javnih radova. U ovoj oblasti grad sarađuje sa Nacionalnom službom za zapošljavanje ZIP centrom, a Colić navodi i značaj saradnje sa privatnim sektorom. Bez saradnje sa privatnicima, zato su i ljudi iz GIZ-a toliko naglašavali javno-privatno partnerstvo. Ja ga zovem javno-civilno-privatno partnerstvo, da imamo javnog partnera, partnera iz civilnog sektora i partnera koje je poslodavac. Mislim da jedino tako možemo odmah da delujemo i jedino tako možemo da planiramo u budućnosti isključivo razgovarajući sa poslodavcima, sagledavajući njihove potrebe, ali pre svega sagledavajući njihove planove i naravno uticaj sadašnjeg trenutka i okolnosti koje su nažalost u ovom trenutku negativne. Mimo donacije i dodatnih sredstava iz budžeta grada za mere zapošljavanja godišnje se izdvaja oko 20 miliona dinara, navodi Colić.